Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Dobrodošli u emisiju Strogo lokalno. Razvojni fond Vojvodine kreditira poljoprivredna registrovana gazdinstva, pravna lica i preduzetnike po najpovoljnijim uslovima i to je tema ove naše današnje emisije. Moj gost je Staniša Stanišić, šef Odeljenja za analizu tržišta, razvoj kreditnih linija i marketing Razvojnog fonda Vojvodine. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas naši. Da krenemo od početka ove godine. Vi ste raspisali 12 javnih konkursa. Možemo da pojasnimo. Pa, kao što ste ispomenuli malo pre, mi Razvojni fond Autonomne pokrajine Vojvodine se bavi kreditiranjem registrovanih poljoprivrednih gazdinstava i pravnih lica i preduzetnika po najpovoljnijim uslovima. Ono što je za nas najbitnije je da smo od prošle godine, da smo ove godine od 1. januara raspisali 12 novih konkursa. I sredstava će naravno da bude. 2,5 milijarde dinara je predloženo za to i spremljeno za te konkursne i kreditne linije. S tim da se ide do utroška sredstava i konkursi će znači biti otvoreni tokom cele godine, a i dalje. Znači nije se desilo još da je za neku kreditnu liniju utrošilo ceo iznos koji je planiran. Znači, Razvojni fond iz godine u godinu nastavlja trend uspješnog poslovanja i ono što mogu da vam kažem je da svake od godine odobrava sve veći i veći broj kredita. Protekle 2020. godina nam je bila po nekim statističkim parametrima i sve, nam je bila najuspješnija godina za poslovanje. Prošle godine smo plasirali preko 1,2 milijarde dinara kreditnih sredstava registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima i pravnim licima i preduzetnicima. Od tih 1,2 milijarde dinara, otprilike pola, nekih 600 miliona ili 620-30 miliona dinara su uzeli pravna lica i preduzetnici, a ostatak je otišao na registrovana poljoprivredna gazdinstva. Bitna karakteristika tih naših kreditnih linija je da su kamate se kreću od 1 do 3% u zavisnosti šta je predmet obezbeđenja, a to da li je garancija banke. Ukoliko je garancija banke, onda ide 1%, ukoliko je hipoteka, onda ide 2 i 3%, a sve u zavisnosti od stepena razvijenosti opštine. Sve kreditne linije su nam do 7 godina i do 24 mjeseca je grace period, to je period mirovanja. Pardon. U okviru tih 24 mjeseca se plaća samo interkalarna kamata koja je u iznosu koja je dogovorena kamata, znači od 1 do 3% ide. Dakle, kada govorimo o kreditima i o linijama za pravna lica i preduzetnike, spomenuli ste delimično uslove. Šta treba još da dodamo? Ono što je najbitnije je da firma mora da pravno lice ili preduzetnik da postoji 2 godine najmanje. Znači, gledamo da trebaju nam da 2 godišnja finansijska izveštaja, to je to. Znači da mora da posluje pozitivno po poslovnom i neto dobitku za prethodnu godinu. To nam je najbitnije i da kapital mora biti veći od nule po posljednjem završnom računu. To je za pravna lica i preduzetnike. Ne sme da ima dugovanja dospjele neizmirene obaveze po kreditima Razvojnog fonda i po kreditima bivšeg fonda za razvoj, pošto je Razvojni fond je preuzeo neke kredite od njih kad se fond za razvoj ugasio. I to su neki najminimalniji uslovi i da ne sme da ima dospjelih a neizmjerenih obaveza po osnovu javnih prihoda i poreza. Znači to su najminimalniji uslovi koje mora jedno pravno lice da ispunjava da bi aplicirao za neku našu kreditnu liniju. Pretpostavljam da su krediti za poljoprivrednike vrlo interesantni i s obzirom na to da je i staropazovačka opština, u stvari poljoprivredna sredina, možemo da pojasnimo i te kredite koje imate i koji su najinteresantniji prema vašem iskustvu za koje se poljoprivredni proizvođači najviše interesuju.
Naravno, razvojni fond ima široku paletu proizvoda za registrovana poljoprivredna gazdinstva. Najzastupljeniji krediti su krediti za kupovinu poljoprivrednog zemljišta, za kupovinu mehanizacije, gdje spada nova i polovna mehanizacija, i veliki poljoprivredni investicioni kredit, koji također je jako zastupljen. To su neka tri osnovna kredita za registrovana poljoprivredna gazdinstva. Naravno, tu imamo i kratkoročni kredit za obrtna sredstva, koji je do 12 mjeseci, i imamo kredite koje subvencioniše pokrajinski sekretarijati, koje ću spomenuti kasnije, gdje kamatu i trošak obrade zahtjeva subvencionišu pokrajinski sekretarijati pojedini. I imamo naravno kreditnu liniju za podršku IPARD programu, isto je zastupljena, ali malo ređe nego što su ove druge kreditne linije, zato što je malo komplikovaniji postupak i dobijanja. Mora se prijaviti prvo upravi za agrarno plaćanja, da se preko njih ide sve, da se aplicira, pa da se onda kod nas podnese, i to traje. Recimo, što se nas tiče, tu se kredit odobri za mjesec dana, ali zato zastoj uvijek stoji zbog pretrpanosti uprave za agrarno plaćanja, pa nekad ljudi čekaju i od 9 do 12 mjeseci da bi dobili potvrdan odgovor, da bi mogli aplicirati za tu kreditnu liniju za IPARD program. Kakvi su tu uslovi? Mislim da je vrlo zanimljivo, recimo, upravo ta kreditna linija za kupovinu zemljišta. Za kupovinu zemljišta kreditna linija je, znači, isto se kreće, kamate se kreću od 1 do 3%, naravno u zavisnosti od stepena razvijenosti opštine i od toga da li će se dati, šta će se dati kao hipoteka. Može da se da hipoteka na poljoprivrednom zemljištu u odnosu 1:1 naprema 150, znači, tako da u odnosu, ako je zemljište koje se kupuje vredno 1 000 000 dinara, znači najmanje procijenjena vrednost zemlje koja se daje hipoteku mora biti 1,5 000 000 dinara. To su neke ugrubo crte. Tako da ono što je bitno je za tu kreditnu liniju da u momentu kada se aplicira za kredit, potencijalni korisnici ne moraju da imaju tu zemlju koju hoće da kupe. Njima kada se odobri kredit, onda njima je dato 365 dana da pronađu zemlju koju hoće da kupe, da dođu sa overenim predugovorom ili ugovorom, i odmah čim do to donesu, sutradan im se prebacuje sredstva na namenski račun, da li poljoprivrednog gazdinstva ili, ako oni hoće, na račun prodavca. I to je neka povoljnost da bukvalno najviše su zainteresovani za tu. Na 7 godina je naravno kredit i 12 mjeseci grace perioda, s tim što tražimo da najmanje 20% učešća predračunske vrednosti tog zemljišta da se uplati pre realizacije tog kredita. Također su tu i krediti koji su podržani od strane pokrajinskih sekretarijata. Jeste. Kreditno jako dobru saradnju imamo sa pojedinim pokrajinskim, uglavnom sa svim imamo sa pokrajinskim sekretarijatima, ali smo sklopili sporazum, saradnju sa pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, i sa pokrajinskim sekretarijatom za privredu i turizam. Oni subvencionišu dve kreditne linije, u stvari subvencionišu kamatu i trošak obrade zahtjeva. Znači, tokom cijelog perioda korištenja tih sredstava, oni subvencionišu kamatu. To je jedna kreditna linija za razvoj turizma, seoskog turizma, i ona je subvencionisana od strane pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam. Isto na 7 godina, 24 mjeseca grace perioda, s tim što i tu tražimo učešće isto 20% neke predračunske vrijednosti investicije ukoliko se radi na adaptaciji objekta, vezano sve što je vezano za turizam, pošto sad sve više ljudi se odlučuju da ulažu u turizam, da povećanje turističkih kapaciteta i tako i toga. I onda tražimo, prihvatamo čak i da ono što je rađeno u proteklih 6 mjeseci na tim objektima da se računa kao 20% kao za to učešće. I pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, on nam subvencioniše i kreditnu liniju za nabavku opreme i sistema za navodnjavanje iz kanalske mreže. Znači, bukvalno za one velike zalivne sisteme, tifone i tako. To gdje je kamata inače 2,5%, ali oni subvencionišu i kamatu i trošak obrade zahtjeva. U suštini, korisnici tih kreditnih linija i tih sredstava, oni moraju da plate u startu kamatu kad dođe
kad im dođe anuitet, da, vreme da plate anuitet, ali Razvojni fond dva puta godišnje šalje zahteve pokrajinskim sekretarijatima za privredu i turizam i za vodoprivredu i šumarstvo i oni nam vraćaju sredstva, tako da bukvalno je te kreditne linije su beskamatne što se njih tiče. Samo plaćaju trošak procene vrednosti nepokretnosti koja se daje kao hipoteka. Znači, i mi imamo na sajtu neki 30 procenitelja. Dato je njima na volju da oni odaberu kojeg procenitelja hoće i oni izvrše procenu. Znači, i to je to što se tiče. Od početka godine kako su otvoreni ovi konkursi, šta kaže vaša statistika? Praktično je evo 2,5 meseca. Da li su ljudi zainteresovani upravo i za ove kredite i da li možda primećujete interesovanje za razvoj seoskog turizma, etno kuća, ekoturizma, a opet i poljoprivredna gazdinstva, ona manja koji se možda bave plasteničkom proizvodnjom, što je u poslednje vreme, čini mi se, takođe uzelo maha u Srbiji. Jeste, znate kako, mi vodimo neku statistiku o tome, imamo to, znači naše kreditne linije se odobravaju, krediti nam se odobravaju, uglavnom nadzorni odbor nam odobrava sve kredite. U nadzornom odboru nadzorni odbor se sastaje dva puta, jednom mesečno, otprilike u mesec dana, a ljudi koji su u nadzornom odboru su predsjednik nadzornog odbora nam je gospodin Igor Mirović i pojedini pokrajinski sekretari su nam također u nadzornom odboru i imamo, pošto je jednim delom Razvojni fond je, pošto je osnovan kao DO, znači vlasnik je Republika Srbija. Znači imamo i ljude koji su iz Republike Srbije koje su nam u nadzornom odboru. Kada mi napravimo zahteve i sve to za kredite, oni sazovu nadzorni odbor i odobre se, te kreditne linije se odobre. Ono što je bitno je da vam napomenem da je od početka godine jako veliko interesovanje je za te kredite i dalje. Znači mi smo, ranije smo našu marketing strategiju i u cilju promovisanja aktivnosti Razvojnog fonda smo se orijentisali na održavanje prezentacije, pogotovo imamo neke dogovore sa lokalnim samoupravama, opštinama i tako to, da organizujemo sa njima, zajedničko s njima, a i ujedno i sa nekim pokrajinskim sekretarijatima da organizujemo te prezentacije. A sad je to dosta stopirano zbog ove celokupne situacije koja je povezana sa ovim pandemijom COVID-19 i mi u skladu sa svim merama Vlade Republike Srbije, poštujući naravno sve mere, smo te prezentacije sveli na minimum, ne insistiramo na njih, nego smo morali da se okrenemo nekim drugim vidovima prezentovanja aktivnosti fonda kroz elektronske medije, kroz neke časopise, nedeljnike, radio stanice, lokalne TV stanice i tako. I mogu vam reći da to za sada daje dosta uspešno. Javljaju nam se bukvalno iz svih krajeva Vojvodine, nam se javljaju potencijalni korisnici koji imaju interesovanja za neke kreditne linije. Tako da uglavnom su to, opet vam kažem, to su kreditne linije, mahom su za kupovinu poljoprivrednog zemljišta, krediti za investicije neke u poljoprivredi, nabavku opreme, za izgradnju plastenika, staklenika i tako, pošto se tome pridaje sada sve veći i veći značaj, a također i Razvojni fond je također za kupovinu poljoprivredne mehanizacije koja nam malo iskače iz našeg nekog klišeja naših kreditnih proizvoda, jer je kamata 1,5% bez obzira na vrstu obezbeđenja šta bi se dalo. O svim ovim kreditnim linijama, o uslovima svakako se mogu informisati i na vašem sajtu, također telefonskim putem. Da li su limitirana sredstva, možda ipak da ponovimo i to, i gde još mogu da dobiju informacije, da li mogu i vas da pozovu telefonom? Naravno, znači svi potencijalno zainteresovani korisnici mogu da se informišu putem našeg sajta rfapv.rs. Znači gdje je tu do detalja objašnjeno, gdje je, koje su kreditne linije, šta je potrebno dokumentacije. Čak je i napravljeno da postoje mogućnost i da se skinu pojedini zahtevi, da skinu sa interneta pojedine zahteve za apliciranje za pojedine kreditne linije. Mi smo probali da maksimalno uprostimo
taj sada celokupan proces kod njih, da ne bi upravo i zbog ove pandemije i zbog svega, da se ne mora dolaziti kod nas u fond, da sve se može odraditi putem telefona, putem maila ili taj drugih elektronskih sada sredstava, načina. Tako da bukvalno oni jednom moraju da dođu, čak se i podnošenje dokumentacije može vršiti preko pošte, da ne mora da dolazi, nego da dođu samo na potpisivanje ugovora, i to im je jedino što bukvalno moraju da urade. Naše kolege koje rade i koleginice koje rade u obradi kredita i u sve, na sve ljubazne koleginice hoće da saslušaju svakoga korisnika, mogu da nazovu telefonski i bilo što, i da čak i pomognu kod nabavke neke dokumentacije, šta je potrebno i tako. Bukvalno da im se da do znanja da ne moraju bukvalno da dolaze ni uopšte u fond. Sve se može ovako rešiti. Rekli ste da imate oko 2,5 milijarde dinara koji su opredeljeni za ove kredite. Krediti su otvoreni do utroška sredstava. Jeste. Limit, gornja, donja granica? Za kredite? Da. Donja granica je negde, kreće se od nekih kreditnih linija od nekih 300 hiljada dinara pa do 100 miliona, ali to je za investicione kredite u privredi, za privredu. Ovako, za gazdinstva ne uzimaju tako velike iznose. Znači, uglavnom su to njihove potrebe gazdinstva, se svode na neke manje iznose, tako, do 10 miliona i tako. Ima izuzetaka, naravno, ali... Razvojni fond Vojvodine ima dobru saradnju sa pokrajinskim sekretarijatima, kao što smo čuli. Pretpostavljam da saradnju proširujete i na neke druge oblasti. Vi ste implementacioni partner Zelenog klimatskog fonda, ali također sarađujete i sa ostalim institucijama i fondovima. Sarađujemo bukvalno sve sa Razvojnom agencijom Vojvodine, zajedno državamo, održavali smo neke prezentacije sa Fondom za razvoj Republike Srbije, smo održavali prezentacije sa Privrednom komorom, bukvalno sa svim institucijama državnim mi imamo jako, jako, jako dobru saradnju. A što se tiče toga, za što ste spomenuli klimatski fond, pa Razvojni fond je programom rada za 2020. i 2021. godinu je predviđeno da fond usmeri svoje aktivnosti u smislu u pravcu ostvarivanja saradnje sa Zelenim klimatskim fondom. Znači, mi smo u ovom trenutku, je Razvojni fond Vojvodine je jedina institucija na celom Balkanu iz ove, mislim, koja je istakla kandidaturu za akreditaciju kod Zelenog klimatskog fonda. Znači, ono, po dobijanju te akreditacije, znači, Razvojni fond će moći da koristi sredstva iz Zelenog klimatskog fonda. A krajem 2000, to što ste spomenuli, implementacioni partner, Razvojni fond je krajem oktobra prošle godine 2020. dobio status implementacionog partnera, i samim tim što je to dobio, je dobio pravo da u ime Republike Srbije, znači u ime Republike Srbije, da podnosi projekte Zelenom klimatskom fondu koje će doprineti jačanju nacionalnog kapaciteta i pokretanju nekih klimatskih odgovornih investicija, počev od izrade strategija i sad studija izvodljivosti i teki pilot projekata i tako to. Još jednom samo da napomenem da je status implementacionog partnera prvi put dodeljen nekoj instituciji na teritoriji Balkana. Ako se samo vratimo kratko na neku statistiku i pregled onih koji se interesuju za vaše kredite, dobro, s obzirom da smo u Staroj Pazovi, da li imate pregled koliko su poljoprivrednici iz ove sredine zainteresovani za ovaj vid podrške? Javljaju nam se korisnici, a imamo potencijalni korisnici, a imamo korisnika iz ovih krajeva, znači iz Stare Pazove, znači i okolnih mesta, Nove Pazove, znači Golubinaca, tu koji koriste naša sredstva. Jer svakako, bez obzira na ovu priču i sve vidove prezentacije koje vi ostvarujete, sigurno je dobar vid prezentacije i kada kolega čuje od svog kolege kako to funkcioniše. Jeste, u pravu ste. Kako se zove? Tako da, kažem, i ovdje smo u Staroj Pazovi smo održali prezentaciju prošle godine u saradnji sa predsjednikom opštine, gospodinom Radinovićem, i sa Kancelarijom za lokalno ekonomski razvoj. Tako da smo i videli su se efekti te prezentacije odmah. Znači, baš smo, ne mogu sada tačno da vam kažem koliko, ali veoma mnogo zainteresovanih ljudi iz ovog kraja Stare Pazove je apliciralo za kreditne linije. Bilo da su to pravna lica ili preduzetnici, bilo da su registrovana poljoprivredna gazdinstva.
Dakle, u Razvojnom fondu Autonomne pokrajine Vojvodine u toku je 12 kreditnih linija koje su otvorene do utroška sredstava. Koliko smo uspeli da spomenemo sve ove linije, da kažemo o uslovima, možda hoćete još nešto da kažete na kraju ovog razgovora ili da ponovimo gde mogu da se informišu u vezi uslova i kredita. Što se tiče informacija, mogu ljudi, bilo ko hoće, ako bi neko hteo da aplicira ili da se čisto informiše o kreditnim linijama, postoje Razvojni fond, ima svoj sajt rfapv.rs, a ujedno ima i telefonski brojevi, kontakti su navedeni, gde Razvojni fond može, gde može da u svako doba dana, znači jer mi radimo od 7:30 do 16:30, a ne retko se dešava da nam se ljudi i popodne na službene telefone obraćaju. Znači, nikog nećemo odbiti. Znači, sa svakim ćemo da porazgovaramo i svi će imati pravu informaciju vezano za kreditne linije i konkurse Razvojnog fonda Vojvodine. Ono što još jednom bih želeo da pomenem da kreditne linije za registrovana poljoprivredna gazdinstva su nam najpovoljnije na tržištu što se sad mogu naći, što se tiče kamatne stope, što se tiče ostalih troškova, znači ne mogu banke, bukvalno nam ne mogu parirati. Hvala na gostovanju u emisiji Strogo lokalno. Dakle, govorili smo o razvojnom, to jest o kreditnim linijama Razvojnog fonda Autonomne pokrajine Vojvodine. U toku otvoreno je do 12 kreditnih linija, a za ove kredite opredeljeno je ove godine oko 2,5 milijarde dinara. Vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogući oblik organizacije. Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.